Zločine u Jasenovcu nije samo zločine nad narodom koji je u tom periodu živeo, to je zločin i nad svim budućim generacijama jer je uništeno i potomstvo tog naroda, rečeno je na otvaranju izložbe. Izložba i uopšte istorija nam govori da su u Jasenovcu počinjeni takvi zločini da su čak i nacistički oficiri zgražavali na tim zločinima, ne zato, samo zato što je to bio zločin, nego to bio genocid i sistematsko uništavanje jednog naroda, tako da je to jedna tema koju nikad i nikako ne smemo da zaboravimo. Izložba je pripremljena u spomen području Donja Gradina u Republici Srpskoj. Prema rečima recenzenta izložbe doktora Draga Njegovana, na izložbi je prikazan Jasenovac kao paradigma stradanja srpskog i jevrejskog naroda u nezavisnoj državi Hrvatskoj, koja je obuhvatala današnju Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i Srem. Ubijane su cele porodice pred kućama, u kućama, paljeni i tako dalje. Organizovan je sistem logora. Preko 20.000 žrtava ima samo dece. I mi prosto moramo znati tu istoriju, jer je ta istorija u komunističkom periodu Jugoslavije bila zapostavljena i bila je prikazana, da tako kažemo, umivena, da se ne bi pozađivale te stare rane, i ta istina nikad nije došla do punog izražaja. Nisu otkopane masovne grobnice koji danas postoje. S druge strane, krajem 45. odnosno krajem aprila 45. godine ustaše su uništile te pogone logora, prekopavale grobnice, uništavale ljudske ostatke. Pored toga, mnogi ljudski ostaci su bacani u Savu, tako da su otplovili i čak su dolazili do Beograda pa su tamo sahranjivane. Izložba je organizovana pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije i Ministarstva odbrane.